Kraj septembra i prvi dani oktobra obeleženi su toplim vremenom sa dužim sunčanim intervalima. Temperature vazduha bile su u granicama proseka za ovo doba godine, što je pogodovalo zrenju, berbi i žetvi kultura iz prolećne setve, berbi voća i povrća vinove loze, kao i za pripremu zemljišta za jesenju setvu. Srednje dnevne temperature kretale su se u intervalu od 8 stepeni u planinskim predelima na jugoistoku do 16 stepeni u Vojvodini, Posavini, delu Šumadije i Pomoravlju. Temperature setvenog sloja zemljišta na početku optimalnog roka povoljne su za setvu ozimi kultura, ječma i pšenice. Tokom protekle sedmice prolađivalo je uglavnom suvo vreme, osim pojedinih dana kada je na zapadu i severoistoku zemlje bilo slabih padavina. Česte i obilne padavine, povećana vlažnost vazduha tokom septembra, nepovoljno su delovali na poljoprivredne useve jer su usporavali zrenje prolećnih kultura voća, grožđa i povrća. Također nepovoljni vremenski uslovi su prekidali i ometali jesenje poljoprivredne radove, a prevlaženo zemljište u većini poljoprivrednih područja odlaže pripremu i obradu za jesenju setvu. Procenat padavina u posljednjih 30 dana u odnosu na višegodišnji prosek i dalje je visok na većem delu zemlje, oko 200%, dok je u Negotinskoj krajini čak i 4 do 5 puta veće. Umereno toplo i uglavnom suvo vreme tokom proteklih 7 dana pogodovalo aktivnosti biljnih štetočina. Vizualnim pregledom useva uljane repice ustanovljeno je prisustvo gusenica repičine lisne ose. U plastenicima i dalje su prisutne larve i mago moljaca paradajza na listu i plodovima. Pregledom zasada maline u ranom jesenjem periodu u velikom broju zasada ustaljeno su simptomi napada grinje. U ovo vreme problemi predstavljaju i glodari. Na usevima lucerke uočeno je prisustvo aktivnih rupa poljskih miševa i poljske vulharice. Štete su u vidu izgriženih, struganih ili potpuno pojedenih klipova kukuruza. Također i na voćnim zasadima, pre svega jabukama, uočena je velika brojnost aktivnih rupa, ali manji broj nego na lucerištima.